U prvom kolu ovogodišnjeg takmičenja za Kup grada u fudbalu sastaju se ekipe Gnjilan i Napredak, Senjak i Mladost, Zvezda igra sa ekipom za drugara, a ekipa pobede sa Slogom. Na početku takmičenja slobodne su ekipe fudbalskih klubova Dragoš, Sloboda, Spartak i Vladimir Durković. To je jedno od naših najdražih takmičenja sa najdužom tradicijom i jedinstveno takmičenje u fudbalskoj Srbiji. Nijedan grad, nijedan okrug, nijedan opštinski savez nema ovako takmičenje kao što je Kup grada Pirota, koji u kontinuitetu se održava 63. put ove godine. Podrška učesnicima i od predsednika Okružnog fudbalskog saveza. U ime Okružnog fudbalskog saveza i u svoje ime svim klubovima koji su se prijavili za učešće na Kupu grada, da čestitam, da im zaželim uspešno takmičenje, fer i korektnu igru i borbu i da normalno sa željom da na kraju najbolji pobedi. Finalna utakmica će tradicionalno biti odigrana na Dan slave grada 28. avgusta. Ove godine titulu pobednika Kupa brani ekipa fudbalskog kluba Vladimir Durković.